radna uoči svečane atmosfere. Tako je svakog decembra u dnevnom boravku Centra za decu i omladinu ometenu u razvoju. Mala umetnička dela koja nastanu na radionicama tokom novogodišnjih praznika moći će da se vide i kupe na prodajnim izložbama u obrenovačkim javnim ustanovama i preduzećima. Moram reći da su naši korisnici vredni tokom cijele godine, ali naravno kako se bliže praznici, nekako uvek smo fokusirani na izradu novogodišnjih ukrasa koje prezentujemo na prodajnim izložbama. Juče smo imali u Beogradu jednu prodajnu izložbu u zgradi Telekoma. Obrenovčani naše radove će moći da vide na termoelektrani i na ulici Otvorenog srca 1. januara. Kao i do sada, znači tradicija se nastavlja i ove godine ćemo učestvovati. Radionice predstavljaju spoj lepog i korisnog jer je izrada slika, ukrasa i čestitki deo radne terapije. Ja sam pravio jelkice, čestitke. I to idemo na prodajnu izložbu. Slikam, ovo mažem, pa posle lepim. Lepim svaletu posle. Ja bojim onaj, kako se zove, ikonu. Meša se glina, pa se to stiska, pa se malo prelije i to. Venčiće smo radili, jelkice, lepili su. Široki spektar predmeta koje oni izrađuju, znači od ikonica koje pravimo od gline, potom ih oni oslikavaju, boje, lakiraju, novogodišnjih ukrasa, gde, ne znam, seckaju, lepe od ovih ukrasnih papira, novogodišnjih venčića. Znači, uz pomoć radnih terapeuta, oni to sve, znači, od slame, uvijanja, vezivanja, da, eto, vidite kako to izgleda, onda dekoracije ovih ikebana. Također evo imamo dosta proizvoda od koji se rade dekupaž tehnikom, znači sad svako u skladu sa svojim mogućnostima učestvuje različitim fazama. Jasno je da oni ne mogu ceo proces izvesti od početka do kraja, zato su tu radni terapeuti i defektolozi koji mu tome pomažu i negde u skladu sa svojim interesovanjima i mogućnostima oni učestvuju različitim fazama izrade ovih ukrasnih predmeta. Pored izrade novogodišnjih poklona, korisnici boravka se pripremaju da ponovo odigraju predstavu pred obrenovačkom publikom. Pripremamo, to je koktel bajka, koja će biti 14. decembra u SKC-u u Domu kulture. Moja uloga Vuka. I bile su dobre pripreme. Ali pre toga biće izvedena predpremijera. Učestvovat ćemo, znači, u petak 8. decembra na festivalu Čaplja sa koktel bajkom, ali naša velika premijera biće 14. decembra u 11 časova. Koktel bajka je nastala u saradnji sa SKC-om, znači glumačka ekipa Katarine Barektarević je zajedno sa našim korisnicima napravila jednu fenomenalnu, pre svega zabavnu predstavu. To je projekat koji se negde od aprila sprovodi, podržan od strane Ministarstva kulture. Drugi deo predstave u stvari izložba kostima i radova koja je nastala u kreativnoj radionici sa umetnicom Suzanom Stojadinović. Tako da smo spojili, da kažem, dve stvari. Kostimi koji su nastali na radionici biće deo od njih prikazani u predstavi, a u holu SKC će posle predstave sve to moći da se vidi. Pozivamo sve Obrenovčane da dođu i da pogledaju, zaista oni uživaju u tome što rade. Materijal koji se koristi za izradu ukrasa obezbedili su prijatelji i saradnici centra koji su pribavili tokozvanu press boss mašinu koja je od velike koristi tokom radionica.